Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje raspisao je oglas za prijem zahteva za upućivanje korisnika penzija na rehabilitaciju za 2022. godinu. Pravo na 10-dnevnu besplatnu rehabilitaciju u banjama i lečilištima Srbije imaju korisnici starosnih, invalidskih i porodičnih penzija sa prebivalištem na teritoriji Republike Srbije, čija penzija iznosi do 30.978 dinara i koji osim penzije nemaju druga lična primanja. Pravo da se jave na oglas imaju i penzioneri koji su to pravo ostvarili primenom domaćih propisa i koji primaju penziju iz inostranstva, preračunato po srednjem kursu Narodne banke Srbije na dan 1. april 2022. godine 1 evro 117,7507 dinara, pod uslovom da zbir tih penzija iznosi do 30.978 dinara. Uz prijavu je potrebno podneti penzijski ček, dokaz o visini penzije iz inostranstva, izvod banke, potvrda inostranog nosioca socijalnog osiguranja i drugo, popunjenu prijavu sa izjavom na propisanom obrascu gde želi da koristi rehabilitaciju, da osim penzije korisnik nema drugih ličnih primanja, da nije koristio rehabilitaciju u 2020. i 2021. godini i da ovlašćuje Fond PIO da u njegovo ime i za njegov račun može da zaključi ugovor o poslovnoj saradnji sa ustanovom u kojoj će koristiti pravo na rehabilitaciju. Korisnik može da priloži i raspoloživu medicinsku dokumentaciju ukoliko je poseduje. Prijave se podnose udruženjima, odnosno odborima korisnika penzija sa područja filijale fonda na kojoj korisnik ima prebivalište, a mogu se podneti i u najbližoj organizacionoj jedinici fonda ukoliko penzioner u vreme podnošenja prijave boravi van svog mesta stanovanja. Korisnici sa teritorije autonomne pokrajine Kosovo i Metohija sa prebivalištem, odnosno boravištem van teritorije autonomne pokrajine Kosovo i Metohija, prijave podnose se najbližoj filijali fonda prema mestu prebivališta, odnosno boravišta. Prijave na oglas podnose se zaključno sa 21. aprilom tekuće godine. Rang lista penzionera koji ispunjavaju uslove za upućivanje na rehabilitaciju objavljuje se 21. radnog dana od dana isteka oglasa. Na rang listu se može podneti prigovor nadležnoj komisiji u roku od 5 radnih dana od dana njenog objavljivanja na oglasnoj tabli. Komisija je dužna da u roku od 5 radnih dana razmotri prigovore i utvrdi konačnu rang listu. U postupku prijavljivanja udruženja penzionera i penzioneri su u obavezi da se pridržavaju svih propisanih mera bezbednosno-zdravstvene zaštite.